22. i 23. aprila u Valjevu se održava Hor Fest, na kome učestvuje 27 horova iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Na ovom jedinstvenom festivalu horovi će se takmičiti u 6 kategorija. Festival okuplja dečije, omladinske, mešovite, kamerne i jednorodne horske sastave i vokalne grupe, a zbog velikog interesovanja ovogodišnji Hor Fest imaće dve nove kategorije, kategoriju duhovne i folklorne muzike. Takmičarski deo programa festivala otvoren je za publiku. U prvom takmičarskom danu, koji je subota, horovi će se predstavljati ovde u sali Valjevske muzičke škole i tom prilikom publika će moći da čuje dečije horove, kamerne horove i ženske horove. Početak takmičenja jeste u 10:15 i u 15:01 će nastupiti dečiji horovi, a kasnije u 15:03 publici će se predstaviti kamerni horovi i ženski horovi. Taj dan, subota, zaokružit će se jednim svečanim koncertom koji će se također održati u 19 časova, na kom će se predstaviti pobednici tog dana, najbolji sastavi koji će izvesti kompozicije koje će odabrati žiri. Ove godine festivalski dani su subota i nedelja. U subotu se odvija program u muzičkoj školi, a u nedelju u Valjevskoj gimnaziji. Taj program u Valjevskoj gimnaziji obuhvata mešovite horove, crkvene horove, kojih je čak 8, i folklorne grupe 4. Ono što je interesantno jeste to da se pokazalo kao veoma dobro što smo aktivirali tu kategoriju duhovne muzike, jer zapravo najveća kategorija pored dečjih horova jeste ta duhovna muzika. Na Horfestu će se predstaviti 9 valjevskih horova, i to 3 hora osnovnih škola, dečiji i mešoviti crkveni hor, hor niže i srednje muzičke škole, kamerni hor Emanuil i devojački hor Adelina. Nagrade koje su predviđene jesu standardne nagrade od prve do treće prema broju bodova, nagrade pobednika svake kategorije, nagrada za najboljeg dirigenta i nagrada apsolutnog pobednika festivala. S tim da kao i prošle godine ostavljamo našem žiriju mogućnost da dodeli neku nagradu prema svom mišljenju. Prošle godine recimo to je bila nagrada za najbolje soliste, za najbolje korepetitora, za najbolje osmišljen program i tome slično. Cilj Valjevske muzičke škole, koja je i organizator, je da ovim festivalom ukaže na kvalitet horskog pevanja u Valjevu, ali i na značaj negovanja ovog žanra u savremenom muzičkom životu. Iako smo održali samo jedan festival, uspeli da izgradimo jedan lep, dobar glas kao domaćini i reputaciju što se tiče samog kvaliteta i organizacije, ali i žirija i horova koji su učestvovali, verujem da će u budućnosti ovaj broj samo rasti. I svakako je Hor Fest jedan od programa koji doprinosi građenju kvalitetnijeg i prepoznatljivijeg imidža muzičke škole, jer se njim, pored ostalih naših festivala koje organizujemo, mi izlazimo definitivno sve jače i sve vidljivije iz tog nekog obrasca prosvetne, obrazovne institucije i svakako smo sve pozicioniraniji kao kulturna institucija u gradu. Prošle godine na prvom festivalu učestvovalo je 25 horova sa oko 800 članova. Pokrovitelj Hor Festa je grad Valjevo, a pomoć u organizaciji pružili su i prijatelji manifestacije.